Sehr geehrte Damen und Herren, liebes Publikum, poštovani dame i gospodo, draga publiko, herzlichst willkommen zum ersten Konzert des ersten Croat Festivals in Wien. Dobrodošli na prvi koncert prvog festivala suvremene glazbe Croart u Beču. Imat ćete priliku čuti brojne glazbenike tokom čitavog festivala, a večeras simbolično uz naslov premijere i brojna dijela suvremenih živućih skladatelja, ali i nekih velikana poput Borisa Papandopula ili Dore Pejačević. Pripremili smo vam također i neka iznenađenja. Nadam se da ćete sa zanimanjem pratiti i uživati zajedno sa nama. Dobrodošli. Wir haben viele Überraschungen vorbereitet und wir hoffen, Sie werden heute Abend gemeinsam mit uns genießen. Herzlich willkommen.
Thank you.
Thank you.